الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. خوال الله سبحانه وتعالى نكا صلوات السلام على الله وبوستانيكا وروسنيكا محمد على نيغو بوردسو نيغو أصحابي نسوانه كويه سليده ودبرو سدو سودنيكا دانا. Nastavljamo sa govorom na temu suđenje ili vladanje zakonom mimo Allahovog zakona. Na prošlom predavanju smo otpočeli pod temu zvanu odgovaranje na šubhu, koja glasi: čovjek vladar ili sudija zakonom mimo Allahovog zakona nije kafir, nije nevjernik, ne izlazi iz okvira islama zbog djela koje čini, djela suđenja kafirskim zakonom, nije kafir iako to čini sve dok to djelo koje čini ne ohalali. Bolesna tvrdnja, razumski neopravdana, sasvim nelogična, posebno šerijatski nikako utemeljena. Rekli smo da se vraća otprilike na generalniju izjavu koja je poznata od strane nekih učenjaka Selefa i onih nakon njih, a to je jedna poznata tvrdnja da ehlu sunne wal džema' ne tekfiri počinioca velikih grijeha zbog grijeha koje čine dok ih ne ohalale. Pa smo čitavo prošlo predavanje proveli, potrošili i uložili na objašnjavanju prave namjere, odnosno pravog konteksta i vremena i situacije, stanja u kojima su ove riječi od strane te uleme izrečene, sa jasnim dokazima da se ciljalo samo na pobijanje, odnosno odgovaranje na zabludjeli govor havariđa koji su tekfirili počinioce svih grijeha zbog grijeha i bez ohalaljivanja. Dakle, havariđi su tekfirili i tekfire onoga ko popi alkohol, ko učini blud, ko posluje s kamatom, ko slaže, ko ubije nepravedno, ohalalio, ne ohalalio, samim tim dijelom oni su ga izvodili iz vjere, proglašavali nevjernikom, što je svakako pretjerivanje. I samo u tom kontekstu odgovaranju takvim zabludnicima ulema islama je, ne razumijući šta će se sve iskopiliti, ko će sve doći na površinu ove zemlje da rovari i da kopa po govorima njihovim i koristi njihove tvrdnje, pripisujući se njihovim shvatanjima, zagovara neko ludilo i opravdavajući tagute. Pa su rekli, odgovarajući havariđima, ponavljam, da ehlu sunne wal džema'a počinioce grijeha, ciljući na velike grijehe koji ne izvodi iz vjere, da počinioce velikih grijeha ne tekfire sve dok ih ne ohalale. Međutim, neki su danas došli, kažem, pa su počinioce velikih kufrova i širkova i badeta nekom drugom mimo Allaha počeli opravdavati time da oni su i dalje muslimani sve dok smatraju da to što rade ne smiju raditi itd. Već sam na prošlom predavanju rekao da je ovaj govor posebno poznat i na našim prostorima, jer neke od šubhi vam možda nisu poznate, a mi ćemo odgovarati na njih. Kao što je šubha na predavanju prije prethodnog, šubha na koju smo odgovorili na predavanju prije prethodnog, šubha koja glasi: kufr vladanja zakonom mimo Allahovog zakona jeste kufr dijelom, a svaki kufr dijelom može biti samo mali kufr. On nije kufr etikadi, nije kufr ubjeđenja i vjerovanja, a samo kufrovi vjerovanja i ubjeđenja su veliki kufrovi koji izvodi iz vjere. Pa smo na predavanju prije prethodnog odgovorili na takvu glupost. Na takvu glupost i pobili tu zabludu. A kažem, na prošlom predavanju počeli govor koji nastavljamo sada, a to je govor u objašnjavanju i odgovaranju na zabludu, zabludu koja se zove počinilac kufra suđenja i vladanja zakonom mimo Allahovog zakona nije nevjernik, nije počinio kufr koji izvodi iz vjere, nije kafir sve dok ne ohalali to svoje djelo. I kao što rekao, posebno ova fitna i ova šubha poznata na našim prostorima. Konkretno, ovo sam čuo iz usta Samira Avdića, a nešto još konkretnije, još ligavije i još jasnije na tu temu se čulo i vidjelo, i dalje se nažalost to čuje i vidi na klipu, na videosnimku na YouTube-u, videosnimku koji se zove Tagut, ispravno razumijevanje, od, kažu, doktora Zijada Ljakića, napomenujući da je čovjek završio šerijatski fakultet Islamskog univerziteta Mohamed bin Saud u Rijadu u Saudijskoj Arabiji. Dakle, ipak na nekom zdravijem mjestu nego li što je Sirija ili Misr ili Jordan ili Liban ili Bosna, Sandžak, Kosovo. I takav koji je osnovne studije i magistarske studije i doktorske studije završio u zemlji dva harama, u zemlji sa koje se treba napajati ispravnim islamskim znanjem, donio je, nije on donio, oživio je, potpomognuo je, objasnio je zabludu, već postojeće temelje pojačao svojim govorom na klipu, na videosnimku Tagut, ispravno razumijevanje. Na minutaži 47 minuta, 47 sekundi, 47, dvije tačke, 47. Iznio je jednu glavnu glupost koja je poznata svima vama i od koje se umovi muvehida zgrozili, gdje je iznio glupost i ludost da vladanje Allahovim zakonom uopšte nije ibadet.
Ali ja kažem, iako je to zaista glavna glupost u ovom dijelu, u ovom isječku, koji ću ja citirati, čak njegov transkript, odnosno zapisao sam što on lupa, pa ću citirati ovdje, iako je glavna glupost u njemu i najveća ludost, to da vladanje Allahovim zakonom uopšte nije ibadet. Ja se neću osvrtati na to, već na onu rečenicu kojom je iznio zabludu na koju odgovaramo ovdje. Da ne ostane da mi to odgovaramo samo nekakvim učenjacima iz Perzijskog zaljeva, odnosno iz Kuvajta ili iz Jemena ili iz Saudije, već da zaista ova zabluda i tekako smrdi našim prostorima. Kaže Zijad Ljakić, i kad još tome dodamo ulazak u parlament, demokratiju, glasanje, sve su to kufrijati, on se ismijava nama, eli kaže, sve su to kufrijati, kufrovi nad kufrovima, kogod ne učini kufru te kufrove, imana mu nema. Ponavljam, sprda se, jeli, u smislu da to nisu djela koje izvodi iz vjere po njemu i čudi se i ukazuje na nas i na naše vjerovanje i kaže ulazak u parlamente, demokratija, glasanje, sve su to kufrijati, kufrovi nad kufrovima, kogod ne učini kufru te kufrove, imana mu nema. Dodaje, kaže, ko ne protekfiri takve koji smatraju da je ovo u redu, i oni su kafiri. Nastavlja, kaže, to je budaleština, ludost čista. Ponavljam, kaže, to je budaleština, ludost čista. Nastavlja i kaže, ako bi neko od vas pitao, pa dobro, čekaj, zašto nije kufr parlamentu kome se ne vlada po šerijatskom zakonu? Zašto nije kufr nesuđenje po Allahovom zakonu? Ja stajem sa citiranjem njega i kažem, kao da želi da kaže, ako među vama još ima normalnih kojima nisam isprao mozak, pa me normalno budu pitali, pa zašto, kako to nije kufr, ja ću im na ovaj način ću ih ja obudaliti. Nastavlja, citiram ga, kaže, spomenuli su većina učenjaka da onaj ko je na vlasti, pazite, evo je šubha na koju odgovaramo. Spomenuli su većina učenjaka da onaj ko je na vlasti i ko ne vlada po šerijatu, a ubjeđen je da je šerijat najbolji zakon i da je vađib po njemu vladati, smatraju da to nije djelo kufra. Ponoviću, kaže, spomenuli su većina učenjaka da onaj ko je na vlasti ne vlada po šerijatu, a ubjeđen je da je šerijat najbolji zakon i da je vađib po njemu vladati, smatraju da to nije djelo kufra. Kaže, što ga ne tekfire? Znate zašto? Zato što vladanje po šerijatu u osnovi nije ibadet. Ti si na vlasti i sad trebaš postaviti, znači, nije to ibadet, nije ko namaz. Razlika je između namaza, posta, zekata i suđenja po šerijatu, traženja presude te hakom kod onog ko ne vlada po šerijatu, parlament, sve su to međuljudski postupci, to nisu ibadeti. Kaže dalje, i kad oni postaju kufor i širk, dakle, nije samo da je lupio, braćo, nije samo da je lupio, on je naravno debelo lupio, ali da čujemo čime je to opravdao. Nastavlja i kaže, to nisu ibadeti. I kad oni postaju kufor i širk, kaže, onog momenta kad osoba smatra, negira da je to islamom vađib i obaveza. Kaže, e onda si prešao granicu. A što u praksi radiš to, uletiš tu i radiš to, znači nije to samo djelo kufra u osnovi, nego mora ti faliti ubjeđenje. Faliti ubjeđenje, kaže. Kada zato učenjaci ovdje kad kažu ušao u parlament, ne vlada po šerijatu, vraćaju prvo šta mu je ubjeđenje. Ako je ubjeđenja da je to halal, da je to u redu, e sa tim ubjeđenjem si izašao iz islama. A samo upadanje u to može biti najviše haram, veliki grijeh i opasnost za njegov iman. Ponovit ću one ključne rečenice, kaže, spomenuli su većina učenjaka da onaj ko je na vlasti ne vlada po šerijatu, a ubjeđen je da je šerijat najbolji zakon i da je vađib po njemu vladati, smatraju da to nije djelo kufra. A onda kasnije objašnjava da, jeli, suđenje, vladanje zakonom Allahovim ili zakonom mimo Allahu uopšte nije ibadet, kaže, to nisu ibadeti kad oni postaju kufr i širk, pazite kada, onog momenta kada osoba smatra, kada negira da je to islamom vađib i obaveza, e onda si prešao granicu, zapamtite riječi, onda si prešao granicu. Dakle, kad sudiš zakonom mimo Allahovog zakona, još nisi kafir, samo kad budeš vjerovao da ti nije obaveza vladati šerijatom, suditi šerijatom, e tim vjerovanjem si prešao, kaže, granicu. A što u praksi uletiš tu i radiš to, znači nije samo to djelo kufra u osnovi. Ovdje se vraća kao da želi da potpomogne i da zalije, jel, vodom smrada svoga, da zalije ono sjeme zla koje je posijao Albani, naravno prenio ga od murdžija davnašnjih, ali kažem ono na što smo govorili na predavanju prije prethodnog, da je svako djelo kufra u stvari samo, da može biti samo mali kufr. Ovdje kaže, znači, nije samo to djelo kufra u osnovi, nego faliti ubjeđenje. Zato učenjaci ovdje kad kažu ušu u parlament, ne vlada po šerijatu, vraćaju prvo šta mu je ubjeđenje, ako je ubjeđenja da je to halal, da to što čini je halal, da je to u redu, e sa tim ubjeđenjem si izašao iz islama. Kaže, samo upadanje u to može biti najviše haram, veliki grijeh i opasnost za njegov iman. Dakle, da kažem, to je sve od minutaže 47-47. Prethodno, nešto prije toga, je također iznio jednu veliku glupost i ta glupost je, opet kažem, glavna glupost ovog sljedećeg citata, odnosno sljedećeg transkripta ili sljedećeg video isječka,
iz istog predavanja, naravno, Tagut, ispravno razumijevanje, na 36. minuti, 54. sekunda. 36, 2.54 kaže, ovdje kažem glavna glupost, to da vladar koji ne sudi po Allahovom zakonu, koji sudi kafirskim zakonom, da jeste Tagut, ali da nije kafir. Tagut je, pazite, ali nije kafir. Ali kažem, iako je ta najveća glupost, ovo me nas interesuje glupost, odnosno zabluda, tipa nije kafir sve dok ne ohalali. Kaže, za ovu vrstu vladara se kaže da je tagut, ako ne vlada po šerijatu, naziva se tagutom. Pa zato mnogi učenjaci, kao što je Abdurrahman Berak, kaže, ovdje na pokvaren način citira Abdurrahmana Beraka, koji zaista dozvoljava glasanje, ulazak u parlament i te gluposti, kafir u Allaha, bez sumnje ta isti Abdurrahman Berak, makar bio nekome šejh i makar nekome bio alim današnjice, kažem kafir u Allaha, međutim Ljakić ovdje petlja i citira njegove riječi, naravno nigdje ne spominjući gdje je to Abdurrahman Berak rekao, na ovaj način, ovako neučeno. Ajde kud je izašao protiv Allaha, suprotstavio se Allahove vjeri nekom šubhom, pa je nevjernik, već ovo je dječja pogreška, ovo je bezobrazluk što će ovdje se iznijeti i pitanje da li je uopšte to rekao. A kaže, niti je citirao knjigu, niti tom, niti naziv, niti stranicu, niti se zna tačno gdje on citira Abdurrahmana Beraka od početka, niti gdje završava. Ja čitam onako kako sam zapisao, kako on zaista kaže, ponavljam minutaže 36.54, kaže, zato Abdurrahman Berak kaže, pazite, ne zna se ni gdje počinje, a pogotovo gdje završava Berak, a nastavlja zio. Kare, to znači da neko može da potpada po definiciju, pod naziv tagut, a ne mora biti kafir. Jer ova osoba koja ne vlada po šerijatu, slušajte nastavak, ne vlada po šerijatu, a smatra da je šerijat najbolji zakon i da je vađib vladati po šerijatu, ali u praksi ne vlada i smatra ga velika skupina učenjaka da nije kafir, da nije tim izašao iz islama i što je bliži stav Allah najbolje zna, su dakle po svom vanjskom ponašanju potpada po definiciju taguta, međutim nije kafir. Osoba može biti tagut, a da time nije izašao iz islama. Ponovit ću, kaže, da kaže Berak, to znači da neko može da potpada po definiciju pod naziv tagut, ne mora biti kafir, jer ova osoba koja ne vlada po šerijatu, sad ono glavno, a smatra da je šerijat najbolji zakon i da je vađib vladati po šerijatu, ali u praksi ne vlada i smatra ga velika skupina učenjaka da nije kafir, pazi, kaže velika skupina, ne kaže da ga svi smatraju muslimanom, već navodno po njemu velika skupina učenjaka smatra da nije on kafir, da tim je izašao iz islama, pa sada još dodaje Ljakić, nakon što kaže da velika skupina učenjaka ga smatra da nije kafir, velika, ne svi, navodno velika, nije tačno, ali evo nek bude da je velika, ga i dalje smatra muslimanom, kaže i što je bliži stav, Allah najbolje zna, on dakle po svom vanjskom ponašanju potpada pod definiciju taguta, međutim nije kafir, osoba može biti tagut, a time nije izašao iz islama. Smatra ga velika skupina učenjaka da nije kafir. Ne kaže, iđma postoji da takav nije kafir jer on ipak vjeruje da je šerijat najbolji, ne. Nego samo kaže, smatra ga velika skupina, velika, ne kaže većina, velika skupina učenjaka. Ko su ti učenjaci? Oni od prije 20 godina sluge Fahdove, a on Clintonov ili kako? Kaže, smatra ga velika skupina učenjaka da nije kafir, da nije tim izašao iz islama i što je bliži stav, Allah najbolje zna. U prethodnom citatu je rekao da je parlament u kom se ne vlada po šerijatskom zakonu, nesuđenje po te stvari, dakle, da je to budaleština, da je to ludost čista, budaleština. Tekviriti vladare, tekviriti parlamentarce, zakonodavce i sudije koji ne sude Allahov zakon, to je, kaže, budaleština, to je ludost čista. A sada kaže da velika skupina učenjaka, velika skupina učenjaka, nije rekao kolika je ta i ko su ti, kad su živjeli, da su danas živi, ovi koji vešaju ordenje i sablje u ruke Trumpu ili neki od Selefa i Halefa, uglavnom velika skupina učenjaka ne tekfiri, kaže da nije kafir onaj ko, iako u praksi ne vlada Allahovim zakonom, ipak dok god smatra da je vađib vladati po šerijatu i da je Allahov zakon najbolji. Još kaže, to je bliži stav. To je bliži stav. Allah zna najbolje. Čak je oprezan ovdje. Kad prenosi navodno na čemu je ulema, i odjednom vidimo da, iako je to malo pre bila budaleština i ludost čista, sad odjednom kaže da je ono što nije budaleština bliži stav. Znači, postoji neki malo dalji stav. Da su svi ostali, a ja kažem u stvari to su svi selefi i halefi, da su svi u budaleštini u ludosti čistoj. Što takvo ga smatraju kafirom. Smatrao šta smatrao i vjerovao navodno u to da je šerijat bolji, njegovu prednost. U prvom onom isječku, kako sam ga ja tako, jel nisam ga isjekao, ali jel na prvom mjestu u tom videu, kao što rekao na minutaži od 47 i 47, minute 47, sekunde 47, tamo je rekao da nije dovoljno da izađe iz islama i da bude kafir i da pređe granicu, nije dovoljno to što sudi. Kad sudi i kad vlada zakonom Allahov zakonom, sve to nije. Kad to postaje kufr i širk, kaže, podsjeću vas, rekao sam prije, onog momenta kad osoba negira da je to islamov vađib obaveza, e onda si, kaže, prešao granicu. Šta u šerijatskom smislu, šta u arapskom jeziku znači prešao granicu? Taga, innehu taga. Odi faraonu, idhebila fir'aune, innehu taga.
ide faraon, on se osilio, on je prešao sve granice. Faraon postao tagut, voda može da pređe svoju granicu u smislu da poplava nastupi. Čovjek može zaista nekada jezički, samo jezički da pređe granicu u srdžbi pa da uradi nešto što ne bi trebalo i tako dalje. Ali kad se kaže u šerijatskom smislu prelaženje granice, zacrtane granice čovjeku, a zacrtana čovjeku granica od Allaha te bareke taala, jeste da bude Allahov rob i da se ne niti oholi nad ibadetom Allahu pa da napusti taj ibadet, a kamoli da od ljudi traži i da bude zadovoljan time da oni njemu čine ibadet. To je prelaženje granice u pravom smislu riječi. A odnosno tagutij, jezički tagutijet. I kada se dešava tagutijet kod čovjeka, u riječima Zijada Ljakića, malo prije u prvom citatu kaže, sudi i vlada i parlament i sve te stvari, to još nije kufr i širk. Kad to postaje kufr i širk? Kad čovjek negira da je vađib i obaveza suditi šerijatom. Tek kada negira da je obaveza suditi šerijatom, tek tada, onda si, kaže, prešao granicu. Znači, tek kad budimo i nevjerničko djelo po njemu, tek kad doda nevjerničko ubjeđenje, nevjerničko uvjerenje, tek tada prelazi granicu. A ovdje ne. Ovdje u drugom citatu gdje govori da vladar može biti tagut, a da ostane musliman. Znači, poigrava se s jezikom, hoće da kaže tagut kao onaj ko prelazi granicu, a ipak ostaje musliman, ne tekfiri ga ulema, kaže, postoje tagut, a nije izašao iz islama. Kaže, osoba može biti tagut, a da time nije izašao iz islama, pa ga zbog samoga dijela, pazite, naziva već tagutom, a čuva ga, drži ga Ljakić u islamu i kaže da ga drži u islamu sa njim njegov prijatelj, Abdurrahman Berak, njegov prijatelj i njegove vjere, drži ga u islamu i dalje. Zašto? Zato što tome dijelu svome praktičnom nije nadovezao na to, nije pridružio nevjeričko uvjerenje. Pa kažem, u prvom citatu govori da iako sudi, još nije prešao granicu, tek kad uz suđenje vjeruje pogrešno i smatra da mu nije obaveza suditi šerijatom, tek tad je prešao granicu. Prešao granicu, postao tagut. A ovdje ne nego, ovdje postao tagut samim djelom, ali iako je tagut djelom, on još nije kafir, jer i dalje ispravno vjeruje. Allah sačuva ovog vjerovanja. Treći citat, ponovo kažem isti video klip, tagut, ispravno razumijevanje, 34. minut, sekunde, 53. kaže, vladar koji ne vlada po šerijatu i dodaje 2-3 puta već, u praksi ne vlada po šerijatu. Kaže, vladar koji ne vlada po šerijatu, pa dodaje, u praksi ne vlada po šerijatu. Kako se može vladati šerijatom ili kufrom, osim u praksi? Šta je to u praksi klanja ili ne klanja? Jok, u mozgu klanja. Šta je sad to napominjanje u praksi ne vlada? Kao da je to, jeli, to njegovo ubjeđenje toliko bitno da je ovo samo praksa. Razumijete, sve vrijeme da vrati na ubjeđenje, na njegovo vjerovanje, pa makar dijelom činio kufr, on nije sve dogano halali, vraća se na etikadi. Dakle, zbrka i splet ona dva nevjerovanja, odnosno dva kufra ili ti dvije šubhe, one sa pretprošlog i sa prošlog predavanja. Dakle, šubhe koja se zove suđenje jeste samo kufr dijelom, a nijedan kufr dijelom ne izvodi iz islama, samo kufr vjerovanjem izvodi, kufr dijelom je uvijek mali, kufr vjerovanjem je veliki kufr. Zbrka te šubhe i šubhe na koju smo odgovorili prošlom predavanju, odgovaramo i dalje. Dakle, šubhe koja se zove šta god da počini nije kafir dok ga ne ohalali. Kaže, ponovit ću, vladar koji ne vlada po šerijatu, u praksi, kaže, dodaje, u praksi ne vlada po šerijatu. Jes, on u mozgu valjda, u mozgu, u srcu vlada, šta li? Kada je vladar koji u praksi ne vlada po šerijatu, ali je ubijeđen, ponovo, pazite, sve vrijeme to njegovo opravdavanje, sve vrijeme te tagute po Zijadu Ljakiću spašavaju u islamu, zadržava njihovo vjerovanje u srcu. Džaba šta god radili. Kada je vladar koji u praksi ne vlada po šerijatu, ali je ubijeđen da je najbolji zakon islamski zakon i da je obaveza vladati po tom zakonu. Međutim, on u praksi ne vlada po njemu, pa opet praksa. On vjeruje, dakle, ali u praksi ne vlada po njemu. Oko ovog postoji razilaženje među učenjacima, je li tim izašao iz islama ili nije. Kaže Zijad Ljakić da oko takvoga postoji razilaženje među učenjacima. Oko ovoga koji u praksi ne vlada po njemu. Ne kaže jasno da takav vlada po tagutu, po zakonu Francuza, Engleza, zapadnjaka. Ne, već kaže onaj koji je ubijeđen da je najbolji zakon, islamski zakon i da je obaveza vladati po tom zakonu. Međutim, on u praksi ne vlada po njemu. Oko ovog postoji razilaženje među učenjacima, je li tim izašao iz islama ili nije. Minutaža 35:35. Dakle, nakon par rečenica koje nisu ovdje bitne, na minutaži 35 minuta i 35 sekundi, kaže Ljakić i ponavlja opis njegov, da bi rekao kako postoji, pazite, odjednom postoji sad ihtilaf, sad postoji ihtilaf, do malo prije, na prethodnim minutažama je bilo, to je budaleština, to je bilo, je li tako, tekviriti takvoga, bilo je, kako je rekao bio, budaleština, ludost čista. A sad odjednom oko ovakvoga postoji razilaženje. Ovdje zastaje na moment i podsjećam vas da on ovime brani Zukorlića. Ne samo da ga brani, nego da ga ovom šubhom brani od tekfira muslimana, a nakon toga mu sve vrijeme još i daje potporu i podršku i apeluje da se za njega glasa. Zijad Ljakić, Safet Kuduzović, Dževad Gološ i slični. A da naravno napomenem da sve vrijeme vidimo čime brani takve. Ovo je batil.
batil u korijenu, ali sve i da ima traga istine u ovom govoru, a nema, ovo nije opis Zukorlića. A pogotovo ne Bakir Izetbegovića, Sulejmana Tihića ili ti Harisa Silajđića i slično ni Ali Izetbegovića. Zato što se ovdje opisuje navodni ihtilaf u pogledu sudije vladara koji sudi vlada nečim drugim, a sve vrijeme čvrsto vjeruje, ubjeđen je da je obaveza vladati po Allahovim zakonu i smatra da je najbolji zakon Allahov zakon. Otkud njima prava da takvim ljudima koje opravdavaju i brane, štite i reklamiraju da njima pripisuju ovako lijepo vjerovanje. Da oni navodno vjeruju da je islamski zakon jedini koji se mora poštovati i slijediti, ali eto, sude nečim drugim, tamo posla. Uglavnom kaže, ponavlja opis, minutaža 35-35, ponavlja opis ovakvoga o kome postoji razilaženje i kaže, onaj oko kog imaju razilaženje, učenjaci imaju razilaženje, to je vladar koji u praksi ne vlada po šerijatu, pazite, u praksi ne vlada, jok, u mozgu vlada. U praksi ne vlada po šerijatu, znači opći zakon koji je uspostavljen u toj državi gdje on vladar je neislamski, ne šerijatski, tako, fino ih je opisao, a on smatra, ubijeđen je da je po šerijatu vađib da se vlada i da je šerijat najbolji zakon. Kažem, ko to vjeruje, odakle nama svijest da neko to vjeruje, jel barem rekao pa da mu vjerujemo? Je li ikada rekao da je to najbolji zakon, se samo po njemu mora vladati? Ali eto, dobro, ponovit ću, onaj oko kog postoji razilaženje, to je vladar koji u praksi ne vlada po šerijatu, znači opći zakon koji je uspostavljen u toj državi gdje je on vladar je ne islamski, ne šerijatski, a on smatra, ubjeđen je da je po šerijatu vađiv da se vlada i da je šerijat najbolji zakon. I onda spominje tri suda i tri stava i tri mišljenja navodno po pitanju ovakvoga. I kaže prvi stav učenjaka, poslušajte bez obrazluka, kaže prvi stav učenjaka je da je to djelo kufra i da je kafir i da time izlazi iz islama. Alhamdulillah. Prvi stav spominje, nije ga stavio zadnjega u svojem bezobrazluku, već je stavio kao prvi, kaže prvi stav učenjaka je da je to djelo kufra i da je kafir i time izlazi iz islama. Napominjem ja da govori da je jedan stav uleme da je takav koji je kafir da izlazi iz islama, onaj ko makar vjerovo šta vjerovo, govorio da vjeruje šta vjeruje i da je ubijeđen i da je prednost šerijatu, ali eto, samim djelom izašao iz islama. Drugi stav kaže, druga, slušajte riječi, druga skupina učenjaka da nije kafir i da ne izlazi iz islama i na tome su tri velika učenjaka ovoga umeta. Vjerujte mi, kad sam slušao, eto neću reći da brzo razmišljam, ali zaista, dok je on izgovarao riječi na tome su tri velika učenjaka ovog umeta, ja sam pomislio, subhana, na koga će sad slagat. Ja sam pomislio da će sada da uzme, da citira neku zbunjujuću fetvu od Ibn Tejmije, od Ibn Kajima, nečeg sličnog, jer se tada već zaista pojavilo, kao smo govorili od vremena Ibn Tejmije, Ibn Kajima, pojavili se Tatari, Jasik, Jasa i tako dalje. Uplašio sam se da neće da se uhvati za neki pogrešno shvaćeni, namjerno pogrešno našteljeni citat od njih, pa da se mora na to odgovarati ili razmišljati da li se kupeca on ovu laž od njega. Kad je rekao, na tome su tri velika učenjaka, na čemu da takav nije kafir, dok god vjeruje, jel? Kad je tri velika učenjaka ovoga umeta, to su Šejh bin Baz, Ibn Uthejmin i Albani. I kaže, koji ne smatraju ovakvoga vladara, kaže, ne smatraju ga kafirom. Ovako kaže, bukvalno ovako citiram ga, ne smatraju ga kafirom. Ponovit ću, kada je druga skupina učenjaka, da nije kafir i da taj ne izlazi iz islama, na tome su tri velika učenjaka ovoga umeta, to su, kaže, Šejh bin Baz, Ibn Uthejmin i Albani, i dodaje, ne smatraju ga kafirom. Dakle, onako žestinom, u smislu, ove trebamo slijediti. Tri velika učenjaka ovoga umeta i nije našo nikog osim onoga koji je umro prije 20 godina. Nema ni 20, 19. Uglavnom, znači, našo je ulemu koja je bila temelj, potporni kamen, kamen temeljac vlade Taguta vladara koji su uradili sa Arapskim zalivom i sa Arapskim poluotokom ono što su uradili. Oni koji su opravdali fetvama koje su objavljene, koje su štampane, koje sam gledao svojim očima fetvu Bin Baza u jednoj knjižici poput Hisnul Muslima, malog formata, dakle fetvu Bin Baza gdje je ohalalio dolazak američke vojske, stotine hiljada njihovih vojnika pod plaštom odbrane od Sadama Huseina, da ostanu tu 30 godina od 91. Jel? Od 91. koliko je to? 18 smo u ovom vijeku, a u prošlom je bilo 9, 27 godina i da ostanu, ko Allah zna dokada, pod plaštom odagnavanja snaga Sadama Huseina iz Kuvajta. Oni su bili tu dok je kuvajtska kriza postala par mjeseci, ali ostali su eto još 27 godina i Allah zna dokad će ostat, a sve uz blagoslov Bin Baza. Što je meni jedan svojevremeno rekao Daja Irđa, jedne prilike kada sam ja optužio kralja Fahda za poneka djela, taj mi je htio u usta staviti tekfir Bin Baza, a ja sam onako, jel, nisam ti odgovoriti na to pitanje, mi rekao moraš zato što za sve što kriviš, kaže čovjek, ja jasno razmišlja, iako je mušrik, kaže moraš
moraš tekfirit bin Baza zato što oni idu u istom paketu, kaže. Pazi, oni idu u istom paketu, Allah mi kaže. Zato što sve za što optužuješ Bahda, on nije učinio nikako drugačije osim uz blagoslovi pristanak i fetvu bin Baza. Fahd uz fetvu bin Baza. I kaže, oni idu u paketu. A ako oni idu u paketu, rekao, ja s njima ne do Allah da budem na onome svijetu. Njima ako dirneš bin Baza u Sejmini Albanija, kao da si dirnuo Ebu Bekra, Omera i Usmana i Aliju. Ne znam kojim je četvrti. Zašto nisam odgovorio na riječi jesam, rečenicom dvije, ali nisam posebno u prvom dijelu koji sam citirao od Ljakića, rekao sam da je glavna glupost ta da je spomenuo da vladanje Allahovim zakonom nije uopšte ibadet. Da vladanje Allahovim zakonom, vladanje po šerijatu u osnovi nije ibadet. Zašto nisam rečenicu dvije tome posvetio? Zato što zaista to nije ilmska definicija, to nije ni šubha, to je bezobrazluk, to je magarluk. E to je budaleština, to je ludost čista. Kad je tekfir onih koji ne tekfire tagute, kad je tekfir ljudi iz parlamenta, kad je tekfir onih koji su posvećeni demokratiji, kad je tekfir onih koji glasaju, kad je to nazvao budaleštinom ludost čistom, nakon samo minutu dvije, Allah ga je ponizio da izgovori ono što mu poganom srcu, rekavši da nije ibadet, da nije uopšte ibadet vladati po šerijatu. Pa kažem, to što je rekao, ta glupost, to poniženje, njegovo ponižavanje svog sopstvenog mozga, uopšte nije ilmska definicija. To niko nikada nije rekao, ni na koji način. To nisu ni pogrešno shvaćene neke ispravne riječi od strane uleme, a kamo nekog šerijatskog pravila, nekog kavaida, nečega. To je budalaština. Kao u drugom citatu, kad sam spomenuo da je glavna glupost njegova to da vladar koji sudi zakonom ima Allahov zakon, odnosno ne sudi šerijatom, da jeste tagut, ali da nije izašao iz vjere, da nije kafir. Da je vladar kafirske države, da je vladar tagutske države tagutskim zakonom, jeste postao tagut tim suđenjem, ali da nije nevjernik. Dakle, to su stvari koje nisu vrijedne da se odgovara. To nije ilmski, to nije naravno, nijedna šubha nije ilmska, ali kažem, ima nešto što je pogrešno shvaćeno i u cilju čijeg razjašnjavanja potrebno uložiti trud. Neka ispravna definicija, ali pogrešno primijenjena. Neke jasne riječi, ali pogrešno spuštene na neko drugo stanje na koje se ne trebaju spuštiti, situaciju na koju se ne primjenjuju. I onda to objasniti. A ovo je drskost i budalaština. Pa kažem, subhanallah, samo vratite se samo na ovo. Znači, na prošlom predavanju smo govorili dakle, da su to riječi imame Tahavija. Da su to riječi imame Tahavija kada rekao u 57. stavci, 57. stavci svoje poslanice u akidi, وَلَا نُكَفِّرُ أَحَدَ مِنْ أَهْلِ الْقِبْلَةِ بِذَنْبٍ مَا لَمْ يَسْتَحِلَّ. Nikoga od ehlu l-kible, nikoga od muslimana, nikoga od sljedbenike naše kible, od onih koji klanjaju, koji se okreću prema našoj kibli, nikoga od muslimana, Walanu kefiru, nikoga ne tekfirimo bi zembin zbog grijeha malem jeste hille do ga ne ohalali, ono što nije ohalalio. Dakle, nikoga mi ne tekfirimo, nikoga od muslimana zbog grijeha do ga ne ohalali. To je zaista rekao imam Ebu Džafir Tahavi, rahimahullah, i objasnili smo šta kaže ulema tevhida, šta kaže glavni komentator, najpoznatiji komentator, te njegove poslanice risale u akidetu, u akidi, imam Ibn Bliz al-Hanefi, rahimahullah, šta kaže o tim riječima, da to nije generalno, da se tim odgovara samo haridžijama, da je to odgovor onima koji tekfire ljude zbog velikih grijeha, iako ih nisu ohalalili, pa je to pretjerivanje. A nikako ne smije da se ovaj citat, ova definicija, ovo pravilo, ne do Allah da se spusti na počinioce velikog širka. Pa da se oni opravdavaju, iako čine veliki širk, time što eto, oni to čine, nećemo ih tekfiriti jer to nisu ohalalili. Dakle, to je bilo jasno, podibnuto i mi je, pod mnogi drugi učenjaka. Ali kažem, pogledajte, da je neko drugo djelo, da je neko drugo djelo, pa kažem, možda bi nekako i moglo da se shvati zašto su neki zbunjeni. Kažem, ova definicija, ponovit ću je, ne tekfirimo nikoga od muslimana zbog grijeha dok ga ne ohalali. Mislim, to je bezobrazluk i drsko i neuko, ali kažem, mogu da razumijem da neuk, insan, ne šejh, ne kvazi ulema, ali da neko kaže, vidio sam čovjeka da čini seđdu kipu i znam da je to djelo velikoga kufra, međutim, to je od grijeha. Rekli smo da su i kufar i širk ujedno i grijesi. Ali grijesi koji izvode iz vjere, zar se tako ne opisuju? Zovu se grijesima koji izvode iz vjere. Ali eto čovjek kaže, vidio sam čovjeka da čini grijeh, konkretno čini seđdu kipu. Vidio sam ga da čini dijelo grijeha, baca Kur'an, mushaf pod noge i na prljavštinu. Ali ga ne tekfirim jer nisam čuo da je to halalio. Kažem, nikako ne smijemo razumjeti ovoga. I ovoga neće opravdati većina ovih lažnih selefija. A s druge strane, gledaj, oni opravdavaju onoga ko čini veliki kufr ili ajde grijeh, a taj grijeh je veliki kufr, veliki širk, grijeh suđenja nečim drugim mimo Allahovog zakona zato što, eto, nije ga halalio. Ali pogledajte samu prirodu, braći i sestre, toga grijeha. Ovo su moje riječi, ovo je moje razmišljanje, ovo je moja logika, ali uključite se na momenat samo u ovo moje razmišljanje. Da razmišljamo zajedno na tu temu. Dakle, počinilac sećde kipu samim tim dijelom ništa nije ohalalio. I nema potrebe da išta ohalali, on je kafir, da budemo jasni. Kažem, on je učinio veliki širk i on je mušrik. Ali evo, možemo da shvatimo nekoga ko je pogrešno, ne da ga opravdamo.
Ali da mu razumemo njegovu bolesni um i da kažemo aha, on misli da neće tekfiriti sađi da kipu dok ne čuje ohalaljivanje. Dobro, nije dobro, ali eto. Čuje čovjeka da psuje Allaha, ne do Allah, pa misli da ga ne smije tekfiriti dok ne čuje njegovo ohalaljivanje te psovke koje izgovara. Vidio čovjeka da baca Kur'an na smetlište, ali ga ne tekfiri zato što nije čuo da taj čovjek to ohalaljuje. Ali gledajte ovaj slučaj što neko smatra manjim, suđenje ovim milionim zakonom, to nije kao bacanje Kur'ana na smetlište, to nije kao sežda kipu. Kažu nije, neki će reći, neki to spuštuju na nivo manje od toga, a objasnili smo decidno mnogim predavanjima da je to veliki kufr i veliki širk. Pa kad gledate kako samo to djelo u sebi sadrži, to suđenje, sadrži ohalaljivanje. Zato što ti ljudi koji izmišljaju zakone, ljudi u parlamentima, zamislite ih, njih i njihova djela, oni dok izmišljaju zakone, oni tim zakonima, zar ne, oni tim zakonima dozvoljavaju ljudima ono što je Allah zabranio, oni tim zakonima naređuju ljudima ono što je Allah zabranio ili mekruhom učinio, oni tim zakonima dozvoljavaju ljudima ono što je Allah zabranio, dozvoljavaju. Dakle, naređuju haram, dozvoljavaju haram i zabranjuju halal ili vađib. Jedna od stvari koje rade definitivno i svakodnevno i konstantno, i to im je posao, zato pare uzimaju, proklete bile i one, i oni, dozvoljavaju ono što je Allah zabranio. Dozvoljavaju. I oni, dok ljudima dozvoljavaju sve što je Allah zabranio, a spominjali smo šta su sve dozvolili, blud je apsolutno dozvoljen. Hvala te na zastajkivanju u ovom objašnjavanju, zaista je korisno. Da nam se što više zgade oni i ono što rade. Ubistvo nisu halalili, ali su mu smanjili kaznu. Sve i da su je poistovjetili sa Allahovom kaznom. U nekim državama, saveznim državama USA-a, u nekim državama, možda tamo Kini, Koreji, ne znam gdje, možda zaista postoji smrtna kazna za ubicu. Za ubicu bi hajri hak. Ali kažem, i da su se poistovjetili svojom kaznom za ubicu, gdje su se poistovjetili sa šerijatskom kaznom, ona je ta gudska kazna zato što nije proizišla i proistekla iz želje i namjere težnje za pokoravanjem Allahovim sudom u tom slučaju. Nego su od svojih umova rekli, aha, to je stvarno ogavno, to je zaista ogromni grijeh, hajde da takvog ubijemo. A ne zašto je to Allah rekao. I kazna je, nije šerijatska i kafir onaj koji je donio, jer nije proistekla iz pokoravanja Allahov zakonu, već slijeđenja svojih strasti, svojih mišljenja, svojih procjena. Pa kažem, a kamoli kad se ta u ogromnom dijelu, u ogromnom 95% država ili 99% država i institucija svijeta, da ta kazna za čovjeka koji bespravno ubije drugog čovjeka, da je ta kazna od godinu do 20 godina, 15, 10 godina, 8 godina zatvora. Dakle, ubistvo nisu dozvolili, ali su kaznu umanjili. Samo to, kažem, i da su je poistovjetili, nevjernici su, a kamoli kad su je različitom učinili i umanjili. Ali ipak, eto, nisu dozvolili, neko će reći, pederastiju nisu dozvolili. Ali neće ubiti onoga ko siluje dijete, osim ako siluje jedno 15 ili 40 i slično. E, homoseksualizam su dozvolili, apsolutno dozvolili. U nekim zemljama nisu dozvolili sklapanje istopolnih brakova, ali je upadanje u taj grijeh, promocija toga grijeha, obznanjivanje da si tog usmjerenja, da to radiš konstantno, da si homoseksualac i slično, to je dozvoljeno. Znači, homoseksualizam su dozvolili, blud su dozvolili, pijenje alkohola, prodaju, proizvodnju su dozvolili. Duhan koji nije decidno šerijatskim tekstom, ajetom, hadisom zabranjen, ali naravno da je zabranjen ispravnim fetvama uleme koja je to kijasom, analogijom, ičtihadom donijela taj sud. Sve što uništava ljudsko zdravlje, sve što propaštava ljudski imetak, sve što škodi tebi i ljudima oko tebi i tako dalje. Duhan su dozvolili. Kamatu su dozvolili. Nisu manjili kaznu za nju, nego su je dozvolili. I mnoge druge grijehe. Dakle, ljudi u parlamentima koji izmišljaju ljudske zakone mimo Allahovog zakona i oni koji vladaju tim zakonima kao predsjednici država ili članovi predsjedništva i slično, ili oni koji sude u sudovima, opštinskim, okružnim, sudima za prekršaj, osnovnim i sličnim institucijama, znači onaj koji izmišlja, onaj koji njim vlada, onaj koji njim sudi, trojica, najmanje trojica, tri kategorije ljudi, ima ih milioni nažalost, svi ti ljudi dakle dozvoljavaju, jel tako da se složimo, oni dozvoljavaju ono što je Allah zabranio. Ne samo da čine. Pa onaj što učinio seđdu, on je kafir, mušlik. Ali hajde za njega su rekli, čekaj, da li da ga tekfirim, možda nije ohalalio to što je učinio. To je batil. Mušlik je i onaj ko to čini, i onaj ko ne shvata njegov kufar. Ali kažem, u definiciji postoji malo rupica za to razmišljanje. Ali ovi u parlamentu, upravo oni dozvoljavaju ljudima, i sebi i drugima. Dozvoljavaju, oni ohalaljuju haram. I dođe Ljakić i kaže, ulema toga ko sudi, a ja ću reći, da obrazložimo šta je taj, znači želi da kaže, onaj koji dozvoljava čitavom čovječanstvu ono što je Allah zabranio, on još nije kafir jer to sebi nije dozvolio. Pazite ovaj magarluk. Znači kažem, onaj koji je bacio Kur'an, ne do Allah, takav je definitivno kafir. Ali kažem, u ovoj šubhi, u ovoj gluposti za neke može biti nekog opravdanja, kod Allaha nema opravdanja, ni kod onoga ko shvata tevhid. Ali jezički gledano, aha, on je bacio Kur'an pod noge, ali nisam čuo da on to halalio. Ne do Allah.
A ovaj ne, ovaj u parlamentu ohalaljuje ljudima ono što je Allah jasno zabranio, ohramio. On ohalaljuje svim svojoj državi, svojoj naciji, učestvuje u tome, potpisuje ustav, potpisuje amandmane, izglašava, kune se da će slijediti taj ustav. Kune se, zakletvu daje, pa makar i na Kur'an se kleo. Pazite, ima ljudi u državama zaljeva dolje u Kuvajtu koji se kunu na Kur'an da će slijediti pokorno i služiti ustavu. Pazite, bez obrazluka. Oni se kunu na Kur'an u smislu, ruku na Kur'an drže, da će njima putokaz u radu u parlamentu biti ustav, ne Kur'an. To je bez obrazluki, to je zabuna. Jel? On se zakleo na Bibliju. Zakleo se Trump na Bibliju. Dobro? Znači, zakleo se čovjek u Allaha da će učiniti blud, ne do Allah. Ispravno se zakleo, u smislu nije učinio širku svoje kletvi, ali u Allaha se treba kleti. Ali zašto se zakleo? Čime se obavezao tom kletvom da će učiniti Allahu nepokornost? Tako i ovaj je učinio još nešto veće. Zakleo se na Kur'an u parlamentu, neki tamo u zaljevu, u arapskim zemljama, na Kur'an se kune, ajde da kažemo na Allahov govor, ruku drži na Kur'anu, u Allaha se kune da će se pokoravati tagutu, slijediti tagut i u ustavu se pokoriti i demokratijom suditi. Ovi naši u Skupštini Srbije se ne kunu ni Allahom, Allaha ne spominju, ponavljaju, ima snimak, ukucajte na YouTube, zakletva poslanika parlamentaraca. Dakle, u ovom sazivu Skupštine kada je Zukorlić izglasan, onda u toj skupini, kada i on među njima, možete čuti kakva je to zakletva, njen tekst i šta ponavljaju. Nema govora ni o Bogu, ni o Allahu, ni o Isusu, nego se jednostavno zaklinju da će služiti narodu i pokoravati se ustavu, teritorijalnom integritetu, suverenitetu Republike Srbije i tako da, demokratiji, sekularizmu, slobodi mišlja, kako već da ne pogrešim u ovome, jel da im ne podmetnem nešto, uglavnom slijede demokratiju. Znači, oni se kunu da će slijediti ustav, da će im to biti putokaz u životu, odnosno putokaz u svome radu. I dok se kunu da će da slijede ustav, a u tom ustavu je dozvoljen pederluk i dozvoljen blud, i dozvoljeno ispijanje vina, dozvoljeno pušenje i dozvoljena kamata i još mnogo toga. A zabranjeno, pogotovo muslimanu, neovlašteno, a on ne može ovlašteno da ga nosi ako nije špijun, zabranjeno je ljudima, a ja kažem muslimanima, muvehidima pogotovo, nošenje oružja, posjedovanje, kamoli nošenje oružja, zabranjeno je negdje u nekim državama klanjanje na javnim mjestima, u nekim državama zabranjeno je pokrivati lice ženama, zabranjeno naravno višeženstvo, ne u nekim, u svim zemljama u tom zakonu, postoji kazna, imam zakonik Kosova u kome stoji da onaj ko oženi drugu ženu, zakonski oženi drugu ženu, hoće reći nije moguće da je oženi, jel, želi da kaže ako bi izmanipulisao nešto, prikrio da je oženjen, ako bi donio neko falsifikovano uvjerenje da je on zaista slobodnog bračnog stanja i da nema prepreka za sklapanje braka i slagao da mu je to prvi brak, a ne drugi i tako dalje, nije se još razveo sa prvom, a već sklopi brak sa drugom, da je takav podložan kazni, bit će kažen od 6 mjeseci do godinu dana. A matičar ako bi mu u tome pomogao, dakle onaj ko sklopi i onaj pred kim se sklopi takav, ako se ustanovi da je to znao, pomogao u tome, čini mi se i on 6 mjeseci do godinu dana, samo zato što je sklopio brak sa drugom ženom. Dakle, oni se kunu da će da slijede taj ustav i svakodnevno dozvoljavaju haram, a za njihov tekfir ovi magarci uslovljavaju da je potrebno da to proglase dozvoljenim. Razumijete kako je to bezobrazluk? Znači, u definiciji opravdanja njihovoga kaže, većina učenjaka su spomenuli, kaže Đakić, da onaj ko je na vlasti ne vlada po šerijatu, a ubjeđen je da je šerijat najbolji zakon i da je važi po njemu vladati, smatraju da to nije djelo kufra. Znači, kaže, dogod sebi to ne ohalali. Dok god sebi ne ohalali, to god ne negira. Kad postaju te stvari kufre širk onog momenta, kad osoba smatra, kada negira da je to islamom vađib i obaveza. Pa zar onaj ko se kune da će slijediti ustavu kome je sve ohalaljeno od harama i koji radi na ohalaljivanju harama, zar taj mora sebi nešto da ohalaljuje? Razumijete? To nije čini seđdu, pa kako oni misle treba da je ohalaljuje. Nego on ohalaljuje ljudima sve što je Allah zabranio, i on je i dalje musliman jer sebi to nije ohalalio. Pazite ovo. Dakle, bezobrazluk kome kraja nema. Uglavnom, mi ćemo konačno preći na citate uleme Ehlusunneta vol džemata, uleme Tevhida, na fetve koji se jasno razumije da kada se određeno djelo kufra, učini za tekfir takvoga, za njegov izlazak iz vjere, za njegovo prestajanje bivanje muslimanom, nije potrebno nikakvo ohalalivanje istihlal, odnosno ohalalivanje, niti džuhud, odnosno odbacivanje istine. Abdullah, sin imam Ahmeda, Abdullah ibn Ahmed ibn Hanbel u svome sunne, tu dijele sunne, bilježi da je Ma'kil ibn Ubejdullah el-Abesi rekao, došao nam je Salim, malo ću brže čitati fetve i samo zastajati gdje su one ključne riječi. Kaže, došao nam je Salim el-Efta sa irđaom, to je sa vjerovanjem murđija, pa su se naši drugovi razbježali od njega. Ja sam otišao Nafiju,
Kaže, Ma'kil ibn Ubejdullah al-Abesi, kada otišao sam Nafiju i rekao, ko je Nafi? Nafi je Nafi Meula ibn Umar, oslobođeni rob ibn Umara, Abdullah ibn Umara, sin Umarovog, radijallahu anhuma. Kada otišao sam Nafiju i rekao sam mu, oni govore, znači govore murđije neki došli, jel kaže, oni govore, mi priznajemo da je namaz obaveza, ali ne klanjamo. Da je alkohol haram, ali ga pijemo. I da je brak s majkom haram, ali to činimo. Pazite, kaže, pa je istrgnuo moju ruku iz njegove. Istrgnuo moju ruku iz njegove i rekao, onaj ko to učini, taj je kafir. Istrgnuo moju ruku iz njegove i rekao, onaj ko to učini, taj je kafir. Ovo je kufr, odbijanje okretanja glave od Allahove vjere. Djelo sunne od Abdullaha, sine imama Ahmeda, prvi tom, 382. strana. Navodi također ovu predaju imame Lalikaji u svom djelu šerhu suli etikade ili sunne vel džemaat, peti tom, 953. strana. Šta je rečeno za njih, da ko to učini, taj je kafir? Šta ko učini? Ko govori, priznajemo da je namaz obaveza, ali ga ne klanjamo. Da je alkohol haram, ali ga pijemo. Da je brak s majkom haram, ali to činimo. Znači, sve su potvrđivali što je trebalo, ali nisu klanjali, alkohol su pili, brak s majkom činili i protekfireni su. Niko nije rekao, dok ne ohalale, već su i pored toga što su oharamljivani, te harame navodno sebi i zabranjivali, a ipak ih eto činili, u dijelu, u praksi, što kaže Ljakić, u praksi su ih samo činili, samo zbog toga, eto samo zbog toga su protekfireni. Kaže se da je Muhammed bin Idris Šafi'i, odnosno imam Šafi'i, dakle citiram ovako, braćo, po godištima smrti. Neću rođenja, već smrti, za mnoge učenjake se ne zna tačno kad su rođeni, zato što je tada, jel, stanje u svijetu bilo drugačije. Mi ne znamo naši djedovi kad su rođeni ili pradjedovi, a kamoli ljudi od pre 1600 godina, ali kada u to vrijeme skoro pa opšte nepismenosti, nije se moglo pamtiti kad je ko rođen, niti se vodila evidencija, ni postojala matična služba, ali su zbog svoje veličine i mjesta u umetu koji su ostavili i rada i truda koji su učinili, zapamćena je godina smrti njihove i to je u stvari bitnije. Pa kažem malo prije od Nafija, koji je umro 117. hidžretske. Imame Šafi umro 204. godine hidžretske u dijelu Sarimul Meslul, odnosno dijelo koje je napisao Ibn Tejmije, rahmetullahi alejhi. Stoji da je upitan Šafija onome ko se ismijava sa Allahovim ajetima, pa je rekao, takav je kafir. Ko se ismijava sa Allahovim riječima, rekao je, takav je kafir, i kao dokaz na riječi Allaha, subhanahu wa ta'ala, reci, zar ste niste Allahu njegovim riječima i poslaniku njegovom rugali? Ne pravdajte se, kad kefertum ba'de imanikum, postali ste kafiri nakon svoga imana, nakon svoga vjerovanja. Pa kažem, imam Šafija, nije rekao, pitate me o tome ko se ismijava sa Allahovim ajetima, da li taj to sebi ohalalio ili se samo ismijava, već je rekao, takav je kafir. Gotovo. Dalje, nakon toga, imam Ishak ibn Rahawaj al-Marwazi, umro 238. hidžretske godine. Imam Ishak ibn Rahawaj, savremenik imam Ahmeda, dakle, citira njegove reči, imam Muhammed bin Nasr al-Marwazi u dijelu Ta'zimu Qadri Salah, drugi tom, 930. stranica. Kaže, imam Ishak ibn Rahawaj, o stvari oko kojih je ulema složna, jeste tekfir vjernika koji je povjerovao Allaha i ono što on objavio, a zatim ubio poslanika ili pomogao u njegovom ubistvu, pa makar priznao i govorio da je ubistvo poslanika zabranjeno. Takav je kafir. Isti je slučaj sa nekim ko opsuje nekog poslanika ili odbije njegove riječi kad se ne radi o pretvaranju ili strahu. Ponovit ću, o stvari oko kojih je ulema složna, jeste tekfir vjernika, iđma uleme, oko tekfira vjernika koji je povjerovao Allaha i ono što on objavio, a zatim ubio poslanike ili pomogao u njegovom ubistvu. Rekao sam prošlom predavanju, to su neostvarive stvari, to su nezamislive stvari, zamislive, ali neostvarive i nemoguće stvari, jer ovo se govori nakon smrti poslanika sa selem, ko može ubiti Allahovog poslanika? Bilo kog Allahovog poslanika, kad posle Muhammeda selem nema poslanika. Ali uglavnom, eto, ako bi neko povjerovao, ako bi čovjek povjerovao Allaha i ono što on objavio i zatim ubio poslanike ili pomogao u njegovom ubistvu, makar priznao i govorio da je ubistvo poslanika zabranjeno, takav je kafir. I džma uleme kaže. Imam el-Mrazi bileži to od Ishaq ibn Rahawaja, kako rekao, a on sam, Muhammed bin Nasr el-Mrazi, kaže, muslimani su složni, da onaj ko opsuje Allaha ili njegovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, ili odbije nešto od onoga što Allah objavio, nevjernik, pa makar priznavao sve što Allah objavio. Pazite, kaže, muslimani su složni da je onaj ko opsuje Allaha ili njegovog poslanika sa selem, ili odbije nešto od onoga što je Allah objavio. Neko će, evo ga, odbio je. Dobro, odbije, da je kafir makar priznavao sve što je Allah objavio. Kako može da onaj ko odbije nešto od onoga što je Allah objavio da je nevjernik, makar priznavao. Znači, priznaje, ali odbija. Odbija da učini, a priznaje da Allah to objavio. A kad je rekao, muslimani su složni da onaj ko opsuje Allaha ili njegov poslanik, ili uradi to, nevjernik. Nije rekao da je nužno da, ako opsuje Allaha, mora da čekamo da li to halaljuje. Ibn Tejmije također citira ovaj govor njegov u dijelu Sarimul Meslul, odnosno Isukana sablja, ala šatim rasul, na psovača poslanika sa selem, dijelo Sarimul Meslul, drugi tom, 15. strana. Nakon toga imam Ibrahim ibn Halid, Ebu Thevr, Ibrahim ibn Halid, umro 240. hidžretske godine, kaže, znaj, Allah se smilovao nama i tebi, da je iman, vjerovanje srcem, izgovor jezikom i rad organima tijela. Nema razilaženja među ulemom,
Nema ihtilafa da onaj ko kaže ešhedu en la ilaha illallah, odnosno svjedočim da je Allah azze ve džele jedan, da je ono čim su došli poslanici istina i priznajem sve propise, pa potom kaže moje srce ne vjeruje u ništa od toga, nije musliman. Dakle, kaže nema razilaženja među ulemom da je kafir, da nije musliman, onaj ko kaže svjedočim da je Allah jedan, da je ono čim su došli poslanici istina i priznajem sve propise, a onda doda moje srce ne vjeruje u ništa od toga. Iđma da takav nije musliman. Isto tako ako bi rekao Mesih je Allah, iza nijeko islam, a potom kaže moje srce ne vjeruje u to. To je da ne vjeruje svojim srcem da je Mesih Allah, jel? Takav je kafir izgovaranjem ovih riječi i nije vjernik. Takav je kafir čime? Izgovaranjem ovih riječi i nije vjernik. Djelo od Lalikaija, šerhu suli etikadi, ašle sunne val džema'a, 4. tom, 849. stranica. Nakon toga, imam Ahmed ibn Hanbel, umro 241. hidžretske godine, odgovarajući Džehmu ibn Safvanu, kaže, to ga obavezuje da kaže da onaj ko se opaše zvonom kršćana, zvonom ehlu kitabija, to ga obavezuje džehma, to ga obavezuje da kaže da onaj ko bi stavio zvono kršćansko, ko se klanja krstu, ko odlazi u crkve i sinagoge i radi sve velike grijehe, ali vjeruje Allaha, sve to ga obavezuje da kaže da je takav musliman. Pazite, znači imam Ahmed se čudi stavu džehma ibn Safmana i govori to što ti opravdavaš takve, to te obavezuje da smatraš muslimanom čak i takve, ovo su moje riječi, tumačine, jeli, trebalo bi, na osnovu toga, moraš da smatraš muslimanom čak i onoga ko se opaše zvonom kršćana, ko se klanja krstu, ko odlazi u crkve i sinagoge radi ibadeta, jeli, i ko radi sve velike grehe, ali vjeruje Allaha. To te obavezuje da kažeš da je takav musliman. Ove riječi bileži imam Ibn Taymije u dijelu El Iman, 384. stranici. Nakon toga, Muhammed bin Sahnun al-Maliki. Muhammed bin Sahnun al-Maliki umro 265. hidžretske, kaže ulema je složna da je psovač Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kafir. Njegov propis kod uleme je ubistvo, a i onaj ko posumnja u njegov kufr i kaznu je kafir. Pazite riječi imama Muhammeda bin Sahnun al-Malikija, bileži ih imam Qadi Iyad u dijelu Ešifa, 2. tom, 312. stranica. Kaže, ponovit ću, nigdje ne spominje ohalaljivanje, nigdje ne spominje odbacivanje, nigdje ne spominje negiranje, nego samo kaže ulema je složna da je psovač Allahov poslanika sa selem kafir, njegov propis kod uleme je ubistvo, a onaj ko posumnja u njegov kufr i kaznu je kafir. Kafir je dakle on koji psuje Allaha ne do Allah i kafir je onaj ko posumnja i u kufr i u kaznu takvoga. I ne kaže da se ni kod prvog, ni kod drugog uslovljava vjerovanjem ili poricanjem. Nakon toga imam Ebu Džafer Muhammed bin Džerir et-Taberi, umro 310. hidžretske godine. Prenosi hadis od Bera ibn Aziba radijallahu anhu, u kom se kaže, zato mi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Amidžu Beraa da ubije čovjeka koji se oženio ženom svog oca i da uzme njegov imetak. Vjerodostojno je hadis koji bilježi imam Ahmed. I nakon toga Taberi kaže, čovjek koji je oženio ženu svog oca je počinio dva prijestupa i spojio dva velika grijeha. Vidjet ćemo, ne kaže zato što pogrešno vjeruje, već kaže da je učinio dva, spojio dva grijeha. Kaže, prvo, ženitba sa ženom koja mu nije dozvoljeno ženiti. Drugo, odnos sa ženom s kojom je zabranjeno imati odnos. I još veće od toga, to je činjenica da je uradio za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem i oglasio brak kog je Allah bez imalo sumnje zabranio u svojoj knjizi. Ovakav postupak najjasnije ukazuje na njegov tekzib, odnosno na njegovo poricanje, na njegovo negiranje Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem u onom što mu Allah objavio od jasnih ajeta. Ovakvim postupkom postaje murted od islama, iako ispoljavao islam, jer je počinio od svog dijela, uradio spomenuto dijelo, znajući da ga Allah dželle ve ala zabranio njegovim stvorenjima i ohalalio nešto što je i djetetu koje živi u islamskoj državi poznato da je zabranjeno. Pazite dakle, kao govori ulema, nigdje ne govori, on možda vjeruje, on u svome srcu možda to ne ohalaljuje i tako dalje. Dalje, imam Al-Hasan ibn Ali Al-Barbehari, umro 329. hidžretske, kaže svom poznatom djelu Šerhu Sunne 31. stranici, niko od sljedbenika kible, od muslimana, ne izlazi iz islama sve dok ne odbije ajet iz Allahove knjige. Neko će reći, evo ga, mora da odbije, polako, oko ajeta mora da odbije, ajetu ne može da čini seđdu. Mislim, šalim se, jeli, dakle, niko ne izlazi iz islama sve dok ne odbije ajet iz Allahove knjige ili nešto suneta Allahov poslanika sa sredem ili klanja i kolje u nečije drugo ime na Allahovo. Kad uradi nešto od toga, obaveza ti je da ga izbaciš iz islama. Ako ne uradi ništa od toga, onda je musliman. Fetvu koju smo spomenuli preksinoć, na prethodnom predavanju spomenuli i napomenuli da je ovdje spomenuo samo neke od kufrova dijelom. Neke od kufrova dijelom. Nakon što je spomenuo dva kufra ubjeđenjem ili eventualno jezikom, da odbije, što znači tekzib, da odbije ili da spomene da je to ne do Allah laž, da odbije ajet, da odbije nešto od suneta, hadis, ili da klanja, to je dijelo, ili da kolje u nečije drugo ime mimo Allahovog. Dakle, ovdje Barbehari napominja da djelo izvodi iz vjere, a da ubeđenje uopšte ne prati djelo, da nije spomenuo to. Ubeđenje ili ohalaljivanje toga i slično. Nakon toga, Ebu Kasim Hibbetullah ibn Hasan el-Lalikai, imam el-Lalikai, umro 418. godine hidžretske, kaže da je prenio riječi Ebu Seura koje su prethodile
i kaže, ako bi rekao, dakle samo je prenio riječi koje smo prespomenuli, ako bi čovjek rekao Mesih je Allah i zanekao Islama, potom da kaže moje srce ne vjeruje u to. To jest ne vjerujem srcem da je Mesih Allah. Takav je kafir izgovaranjem ovih riječi i nije vjernik. Imam Lalikaj, kažem, prenio ove riječi da ih nije ni prokomentarisao. A niko ne prenosi nečije riječi kao potvrdu nečega, a da se sa njima ne slaže. Naravno da je to i njegov stav, pa se pozvao na riječi Ebu Seura, malo pre spomenute. Nakon toga, Muhammed ibn Velid, es-Samerkandi al-Hanefi, umro 450. godine hidžretske. On kaže, u dijelu džamiju Sagir stoji, ukoliko čovjek namjerno izgovori riječi kufra, makar i nevjerujući u njih, kafir je. Neki naši drugovi kažu nije kafir jer se kufr veže za ubjeđenje, a on ne vjeruje u kufr. Drugi kažu takav je kafir, a to je stav kog smatram ispravnim jer pomenutim postupkom čovjek omalovažava svoju vjeru. Spomenutim postupkom čovjek omalovažava svoju vjeru, Bahru Ra'iq od Ibn Neđim el-Hanefija, 5. tom, 134. strana. Također nakon njega, Ebu Muhammed Ali ibn Hazm el-Zahiri. Ibn Hazm, jel? Poznato ime nama svima. Kažu, što se tiče njihovih riječi, cilja na riječi Murdžija i Džehmija, njihovi riječi da psovanje Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije kufr, to je samo puka tvrdnja, jer Allah uzvišeni kaže, citira ajet sura Teube 74. ajeta, da se munafici zaklinju Allahom da nisu govorili, a sigurno su govorili riječi kufra i pokazali da su nevjernici, kafiri, nakon što su bili vjernici, nakon što su bili muslimani. Sura Teube 74. Pa kaže Ibn Hazm, Allah uzvišeni jasno spominje da od govora ima ono što je kufr. Da od govora, da od riječi ima ono što je kufr. I kaže Ibn Hazm također, što se tiče njihovih riječi, to jest riječi Džehmija, Murdžija i sličnih, da je Allahova obavijest o nevjerstvu ovih ljudi dokaz da u njihovim srcima kufr, te da psovanje Allaha nije kufr, već ukazuje da u srcu ima kufra, pa makar se radilo o kafiru koji nikad nije spoznao Allaha, sve je to njihova puka tvrdnja koja nema dokaza u šerijatskom tekstu i niti u nevjerodostojnom sunnetu. Pazite, znači, kaže, citira stavove Džehmija, Murdžija i sličnih, da to što je Allah spomenuo kufrovih ljudi, koji su vrijeđali i smijavali se, dakle, spominje njihove riječi, riječi sektaša, koji kažu da je to dokaz samo da je u njihovim srcima kufr, ali da samo dijelo psovanja Allaha nije kufr, već ukazuje da oni u srcu imaju kufra. Kaže Ibn Hazm, nema govora o tome. Da kaže, djelo je samo ono koje izvodi iz vjere. Samo djelo, a nije to djelo ono što ukazuje da onaj koga je rekao da kod sebe ima kufra. Nakon toga, imamo al-Haramein, Abdul Malik ibn Abdullah al-Džuwejni, Šafi'i. Spominjali smo ga nakon prethodnih predavanja, kad smo govorili o predavanju nakon Tatara, odnosno situacijama kada se u ummetu pojavio širk nesuđenja Allahovom knjigom, odnosno obraćanje za sud nečemu drugom. Umre 478. hidžretske, Hejtimi u svojoj knjizi Zawajir an Iktiraf al-Kabair kaže Imamul Haramein, dakle Džuvej, nikoga spominjemo, Imamul Haramein prenosi od ulema usula i podržava njihov govor, da je onaj koji izgovori riječi riddeta, pa potom ustvrdi da je skrivo neko drugo značenje, nevjernik, unutrašnji i spoljašnji. Dakle, ponovit ću, Imamul Haramein prenosi od ulema usula i podržava njihov govor, da je onaj koji izgovori riječi riddeta, koji izgovori riječi kufra, pa potom tvrdi da je skrivo neko drugo značenje, da je nevjernik, spoljašnji i unutrašnji. Djelo Zawajir an Iktiraf al-Kabair, prvi tom, 54. stranica. Dakle, pazite kakav se tekfiri. Ulema usula tekfiri onoga koji izgovori kufr, makar odmah nakon toga rekao ja ciljam na neko drugo značenje time. Pazite, a kamoli nekoga ko jasan kufr izgovori ili jasno djelo kufra čini. Nakon imamo al-Haramejna, Ali ibn Muhammed al-Bazdavi al-Hanefi umro 482. godine hidžretske, kaže ismijavanje riddetom je kufr. Ismijavanje je kufr ne zbog stvari kojom se ismijava, već sami ismijavanjem, jer je onaj ko se ismijava zadovoljan i to dobrovoljno čini. Pazite, ismijavanje riddetom. Dakle, čovjek poigrava stvarima koje izvodi iz vjere, da ih ispoljava, da se s time šali. Ismijavanje riddetom, ne Allahom, ismijavanje riddetom je kufr ne zbog stvari kojom se ismijava. Znači, te stvari kojima se smiješ i kojima se šališ, te stvari nisu vrijedne. Moje komentare sada, kad se ismijavaš sa Allahom, sa Kur'anom, sa poslanikom sa selem, sa islamskim propisima, moje riječi su, kafir si zato što se ismijavaš sa svjetinjama. A ovdje ne, već kad se sprdaš sa riddetom, dakle, te riječi nisu svjetinja. Ne zbog stvari kojom se ismijava, već samim ismijavanjem je kufr. Jer onaj ko se ismijava zadovoljan i to dobrovoljno čini. Ismijavanje riječima u kojima ima kufra predstavlja omalovažavanje istinske vjere. A onaj ko to čini je murted, osim ako se ne radi onome ko je prisiljen. Jer on svojim srcem ne vjeruje ono na što je prisiljen. Kešful Esrar, Šerhu Usul al-Bezdevi. 4. tom, 600. strana. Nakon toga, Imaduddin Ali ibn Muhammed al-Harasi al-Shafi'i, umro 504. godine hidžreske. U svojoj knjizi, Ahkamul Kur'an,
tumačići riječi Allaha tebareke ve ta'ala, ako ih upitaš, oni će sigurno reći mi smo samo razgovarali i zavaljali se. Reci, zar se niste Allahu njegovim riječima, ajetima, njegovom poslaniku sa selem rugali? Ne pravdajte se, postali ste kafiri nakon svoga imana, Teuba 65 i 66. Al-Harrasi kaže, dakle u komentaru svom dijelu Ahkamul Kur'an, komentarišući ovaj ajete, kaže Al-Harrasi, u ajetu je dokaz da su onaj ko govori riječi kufra i onaj ko se njima šali podjednaki, osim ako u pitanju prisila i krah. Munafici su spomenuli da su spomenute riječi izgovorili u šali, pa je uzvišeni Allah obavijestio su postali nevjernici tom šalom i da je ismijavanje Allahovim ajetima kufr. Dakle, citiramo sve fetve u kojima se spominje riječi kufra i dijela kufra. Ako neko kaže ovdje se spominju riječi psovka Allaha, riječi kufra i slično, a vladanje, suđenje zakonima mimo Allahovog zakona je ipak dijelo, a ne riječ, ja kažem, kad se podijele stvari, složit ćete se sigurno sa mnom, kao što se tevhid kad se podijeli na dvije kategorije, ako dijelimo ga samo na dvije kategorije, nema sumnje da će tevhidu rububije i tevhidu lesmaju vasifat ići u jednu stranu, a tevhidu ubudije, odnosno uluhije ili tevhidi vadeta ići na drugu stranu, zar ne? Tako i ovdje, ako bi se podijelili na dvije stvari, jer vidimo da ovdje se kufr koji se čini, odnosno grijeh, kada se grijeh, jel tako, u ovoj definiciji njihovoj se kaže mi ne tekfirimo nikoga od sledbenika kible zbog grijeha dok ga ne ohalali. Zbog grijeha dok ga ne ohalali. Šta je ohalalivanje? Ohalalivanje srcem, zar ne? Eventualno ako to ispolji jezikom, ali ohalaljuješ ga u srcu i smatraš ga, vjeruješ da je i onda kažeš ili ne kažeš da je dozvoljeno. Pa ako ne kažeš, ti si ohalalio ga srce, pa si kod Allaha kafir, ne do Allaha. Ali kažem, ako podijelimo na unutrašnje i vanjštinske, zar u vanjštinske stvari ne idu u kompletu i riječi i djela? Idu. Znači, ako ih dijelimo na tri, u smislu srce, riječi i djela tijela, ako bi ih podijelili na dvije, na ono što je batin, unutrašnje, i zahir, spoljašnje, nema sumnja da u spoljašnje vidljivo, ono što se vidi i čuje i što se može saznati, zbog čega ljude tekfirimo. Zar ne? Ljudi se tekfire zbog djela i riječi, a ne zbog stanja srca za koje ne znamo. Pa zato idu u kompletu i onda dokaz da nije nužno da bi nekoga protekfirili to da znamo da li on to halalio, dokaz je svaka fetva koja govori o tekfiru onoga ko kaže riječ ili urad djelo je velikoga širka, velikog jasnog kufra, pa makar to i ne ohalalio. I zato spominjem i riječi i djela. Sve je to zahir. Nakon toga, Kadi Ebu Bekr ibn al-Arabi al-Maliki. Kadija Ebu Bekr ibn al-Arabi al-Maliki iz Endelusa, umro 543. godine hidžretske, u svome poznatom tefsiru Ahkamul Kur'an, drugom tomu 976. stranica u komentaru riječi Allaha, ako ih zapitaš, sigurno će reći mi smo samo razgovarali i zabavljali se, reci zar se niste Allahu njegovim riječima, njegovim ajetima, poslaniku njegovom rugali, sure Teube 65. ajetu, Ebu Bekr ibn al-Arabi al-Maliki kaže, oni su izgovorili spomenute riječi, ili zbilja, ili u šali. A bilo kako bilo, to je kufr. Jer je ismijavanje kufrom kufr, u tome nema razilaženja među ulemom. Ozbiljnost je brat istine i znanja, a ismijavanje je brat neistine i neznanja. Naši učenjaci kažu, čitajte riječi uzvišenog, oni upitaše, zbijaš li to s nama šalu? Ne dom jala da budem neznalica, reče on iz sure Bekare 67. Vi ovdje nije toliko bitno za našu argumentaciju, Ibn Arabi ovdje želi da dokaže svoju tvrdnju da je ozbiljnost brat istine i znanja, a ismijavanje brat neistine i neznanja. Pa kaže, učenjaci su rekli, u potvrdi toga, čitajte riječi uzvišenoga, kalu etetehiduna huzuva, sura Bekare, kalu etetehiduna huzuva, kad su rekli, kad je rekao Musa a.s. svome narodu da im Allah naređuje da zakolju kravu, oni su mu rekli, jesi ti to sama sprdaš? Šta je rekao Musa a.s.? E'uzu billahi an akuna min al-jahilin. Kale, e'uzu billahi an akuna min al-jahilin. Reče Musa a.s., Allahu se utječem, kod Allaha tražim utočište, zaštitu, da budem od džahila, od neznalica. Znači, pitate me da se šalim? Pa nisam ja neznalica. Znači, onaj ko se šali, ko se sprda, on je džahil. Zato kaže Ibn Arabi, smijavanje je brat neistine i neznanja. Uglavnom, dakle, spominje da, ponovit ću onaj vrh citata koji nas interese, ovi koji su to rekli, ljudi koji su izašli iz vjere na ova vrata smijavanja, kaže, oni su spomenute riječi izgovorili ili zbilja ili u šali. Hoće da kaže, ili su bili ozbiljni pa su lagali poslanike sa sam da su se šalili, a bili su ozbiljni, ili su se zaista šalili. Kaže, bilo kako bilo, to je kufr. Jer je smijavanje kufrom, kufr u tome nema razilaženja među ulemom. Abdurrahman bin Ali, Ebu al-Faraj, Abdurrahman ibn Ali ibn al-Džauzi, umro 597. godine hidžreske. Ibn al-Džauzi, rahmetullahi alihi, veliki učenjak hadisa, kaže šesta stvar. Abdullah ibn Ubej, dakle ibn Selul, i još jedna skupina sa njim, govorili su Allahom poslaniku s.a.v. ono što ne dolikuje. Pa kada bi to doprlo do poslanika s.a.v. oni bi govorili, mi smo se samo šalili i zabavljali. Pa uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže poslaniku s.a.v. reci, to jest reci njima, zar ste niste Allahu i njegovim riječima, ajetima i poslaniku njegovu rugali? Ovo spominje Dahak, a riječi uzvišenog, ako ih pitaš, kaže Ibn al-Džauzi, ako ih pitaš, kaže on, to jest, ako ih pitaš o njihovom ismijavanju, sigurno će reći,
Pa et, mi smo samo razgovarali, zabavljali se, kažem u dževzi, to jest šalili smo se. Njegove riječi, Allahove riječi, postali ste nevjernici kad kefertum, to jest ispoljili ste kufr nakon vašeg islama, kaže ovo ukazuje da su i šala i zbilja u izgovaranju riječi kufra podjednako ista stvar. Dakle, čovjek nema opravdanja nijako se šali, da li je ozbiljan, da li se šali, da li se inati, kao što ćemo vidjeti i čuti, dakle sve vrijeme je čovjek nevjernik ako tako postupi. I nigdje se ne vraća na srce i na, kao što vidimo, na namjeru. Nije bi nisu htjeli da ponižavaju Allahov govor, samo su se šalili, ja kažem, jel? Samo su se šalili. E vidiš, ta šala ih je izvela iz Allahove vjere. Također, Abdullah ibn Najm ibn Shas al-Maliki, 616. godine hidžreske umro, kaže, riddet biva jasnim ispoljavanjem kufra, riječima koje za sobom povlače kufr ili dijelom koje sadrži kufr. U dijelu Akdul Džavahir, 3. tom, 297. stranica. Ponovit ću, riddet, kufr, dakle, izlazak iz vjere biva jasnim ispoljavanjem kufra, čime? Riječima koje za sobom povlače kufr ili dijelom koje sadrži kufr. Dakle, postoji dijelo koje sadrži kufr i nije rekao samo pod uslovom da on to sebi ili drugima ohalali, da saznamo da on to smatra dozvoljenim. Nakon toga, Burhanuddin Mahmud ibn Ahmed ibn Mazel Hanefi, umro 616. godine hidžreske, kaže u dijelu Muhit, kaže, ko svojevoljno izgovori riječi kufra, a zna da su te riječi riječi kufra, vrlo bitno, dakle, da zna da su riječi kufra, ne da ih želi, ali da zna šta njima govori, razumijete, šta ja kažem, da ne budu riječi na tuđem jeziku, da ti čovjek napiše na indonežanskom jeziku nešto, ti progovori što pročitaš papira i neko ti kaže upravo si izašao iz vjere, to je psovka Allaha bila na jeziku malajskom. Već koji izgovori riječi kufra znajući da su to te riječi, postoje nevjernik pa makar i nevjerovao u njih, kaže, pazite, postoje nevjernik makar i nevjerovao u njih. Ljakić bi rekao, ovo je greška, mora da izgovori riječi kufra. I ako izgovori riječi kufra, mi ga nećemo ga tekfiriti sve dok on vjeruje. Biće kafir tek ako vjeruje u njihovo značenje. Dok god vjeruje da te riječi nisu dobre, nisu ispravne, neka i govori. Po njima ne, već ko svojevoljno. Zašto svojevoljno? Ako je puška u glavu, ako je ikrah, takav je opravdan. Ali ko svojevoljno izgovori riječi kufra i zna da su te riječi, zna njihovo značenje, postoje nevjernik makar i nevjerovao u njih. Kada je takav je kafir kod svih učenjaka i ne opravdava se neznanjem. Ko dobrovoljno izgovori kufr svojim jezikom, a srcem ostane smireno u imanu, takav je također kafir i neće mu koristiti ono što u njegovom srcu. Neko će reći, kako može srce nam ostane smireno u imanu, jel, malo čudno. Uglavnom, on možda se zadovoljava time, s aspekta imana, on i dalje vjeruje da Allah postoji, on ima imana u Allahovo postojanje, u Allahovo pravo na ibadet, u Allahovu rububijet, u Allahovu uluhijet, u Allahovu objavu, u poslanstvo poslanika sa selem, u sve to ima iman, ovo su moje riječi, u sve to on zaista i dalje ima iman. Ali izgovori riječi kufra dobrovoljno, takav je kafir, neće mu koristiti ono što u njegovom srcu. Nakon njega Ibn Qudam al-Makdisi, Abdullah ibn Ahmed ibn Qudam al-Makdisi al-Hambeli, umro 620. godine hidžreske. Kada govori u svome dijelu, poznatom fikskom dijelu Al-Mughni, govori o murtedu, o otpadniku od vjere, kaže Ibn Qudame, post mu je neispravan i obaveza mu je kad se vrati islamu da naposti taj dan. Bez obzira vratio se islamu toku tog dana ili nakon njegovog završetka. I bez obzira uradio riddet ubjeđenjem koje je kufr, sumnjom koje je kufr ili riječima koje su kufr. Ismijavanjem ili bez njega. Kaže uzvišeni, ako ih zapitaš, oni će sigurno reći, mi smo samo razgovarali i zabavljali se. Reci, zar se niste Allahu i njegovim ajetima i njegovom poslaniku rugali? Ne pravdajte se, postali ste nevjernici nakon što ste bili vjernici, sura Teube 65 i 66, i kaže Nukudame, to je zbog toga što je post ibadet, od čijih je uvjeta nijet kojega je poništio riddet kao kod namazi kod hađa. Dakle, očito je da kufr kod Nukudame biva ubjeđenjem, a i izgovaranjem riječi kufra. Kufr ubjeđenjem, ali i kufr izgovaranjem riječi kufra. Kaže Ibn Kudame također, ko opsuje Allaha, kafir je, bez obzira uradio to u zbilji ili u šali. Isti je slučaj s onim ko se ismijava Allahom, njegovim ajetima, poslanicima ili knjigama. I onda opet citira dokaz, jel, ajet sura Teuba 65 i 66. Nakon toga, Osman ibn Ebi Bekr, poznat kao Ibn Hadžib el Maliki, umro 646. godine hidžreske, kaže, Džami'ul Umahat kaže, riddet je kufr nakon islama, a biva ubjeđenjem, riječima u kojima ima kufra i dijelom koje sadrži kufr. Dakle, riddet biva ubjeđenjem, potom riječima u kojima ima kufra i dijelom koje sadrži kufr. Nije rekao dijelom koje sadrži kufr i vjeruješ u njihovu ispravnost toga dijela. Niti je rekao i dijelom koje sadrži kufr, osim ako čovjek vjeruje da to dijelo nije ispravno i tako dalje. Nakon toga, Imam al-Kurtubi, Ebu Abdullah, Muhammed ibn Ahmed al-Kurtubi, umro 671. godine hidžreske. Kao dokaz ovu tvrdnju o riddetu na ovoj riječi Kadija Abu Bekra ibn Arabija u komentaru ajata sura Teube i nije je prokomentarisao. Već samo kaže Imam al-Kurtubi, Kadi Ebu Bekr kaže, oni su ove spomenute riječi izgovorili ili u zbilji ili u šali. Malo pređašna fetva, eli? S
spomenuli su ih ili u zbilji ili u šali, a bilo kako bilo, to je kufr. Jer je ismijavanje kufrom kufr, u tome nema razilaženja među ulemom. Ozbiljnost je brat istine i znanja, a ismijavanje je brat neistine i neznanja. Dakle, još dokaza to iz riječi Musa a.s. iz sura Al-Baqara, Al-Jami ili Ahkam Al-Quran, poznati tefsir imama Al-Qurtubija ili tefsir Qurtubija, 8. tom, 197. stranica. Također nakon njega Muhyiddin Yahya ibn Sharaf an-Nawawi al-Shafi'i, imam an-Nawawi, umro 676. godine hidžretske, u svojoj knjizi Raudatu Talibin u poglavlju Riddatu kaže imam an-Nawawi, kaže Riddat je presjecanje islama i ponekad biva riječima koje su kufr, a ponekad djelom. Pazite, ponekad Riddat biva riječima koje su kufr, a ponekad biva djelom. Djela koja iziskuju kufr su djela koja se učine namjerno. Djela koja sadrže kufr su djela koja se učine namjerno i kojima se jasno ismijava vjera, poput sežde kipu ili mjesecu, neko će reći kako se ismijava vjera seždom kipu. Dakle, omalovažava se vjera. Omalovažava se vjera poput sežde kipu ili mjesecu, bacanje mushafa na smetlište, svih rukom ima obožavanja sunca i tome slično. Također kaže imam Nevevi, riddet biva riječima koje su kufr, bez obzira izgovori iz ubjeđenja, inata ili ismijavanja. Dakle, djelo Raudatu Talibin, 7. tom od 253. do 284. stranice. I kaže imam Nevevi također u komentaru Muslimove zbirke Hadisa, kad govori o propisu sihra, kaže neki sihr je kufr, a neki nije kufr, već veliki grijeh. Kaže, ako u njemu ima riječi ili dijela koje sadrže kufr, onda je sihr kufr. U protivnom ne. Što se tiče njegovog izučavanja i poučavanja, to je haram. Komentar Muslimov Sahiha u poglavlju o sihru, naravno, kada ulema, braći i sestre, spominje da postoji vidovi sihra koji nisu kufr, time cilju, kao što smo spominjao, na trik, na obmanu, na prevaru, na šarlatanstvo, na stvari mađioničara i njima sličnim, u dijelima u kojima nema pomaganja šeitanima, džinima, razumete? Ali primetite, dakle, iako je podijelio sihr na sihr koji je kufr i sihr koji nije kufr, sihr koji izvodi iz vjere, sihr koji ne izvodi iz vjere, nije rekao da je sihr koji izvodi iz vjere onaj koji čini sahir i vjeruje u njegovu dozvoljenost. Po Ljakićevoj definiciji ova bi bila podjela. Kad bi pitali Ljakića koji sihr je kufr, a koji nije, on bi rekao sihr koji izvodi iz vjere, koji je kufr, čim čovjek postaje kafir, jeste onaj koji čovjek čini vjerujući u njegovu dozvoljenost. A sihr koji ne izvodi iz vjere, makar čovjek bio tagut, jel tako, on kaže tagut je, a i dalje je musliman, to bi bio sahir koji ako čini sihr, ne vjeruje da je taj sihr dozvoljen činiti. To bi bila njegova definicija. Međutim, imam Nevevi, ne, već dijeli na sihr koji izvodi iz vjere i ne, koji je kufr veliki, onaj koji ima u sebi riječi i djela koje su kufr. Ako u sihru postoji govor vrađbine, citati, ne znam, pokušaj liječenja, objavom mimo Kur'ana, prizivanje džina, mrtvaca, dove, odsutnome, sličnom, to je naravno nevjerstvo. Riječi i djela nevjerstva i zbog toga je taj sihr kufr, kontakt sa džinima. Međutim, ako taj sihr nema u sebi ništa što je djelo ili riječ kufra, on je možda jezikom obmana, magija, ali nije djelo koje izvodi iz vjere. Mislim da je ovo poređenje sada, ova podjela bila stvarno korisna. Kad sam rekao Ljakić, zaista po onom što je rekao, kada je brani tagute i naziva ih tagutima jer vladaju zakonom mimo Allahov zakona, ali ostavljaju u islamu. Pa su oni taguti zbog sudstva, suđenja i vladanja zakonom mimo Allahov zakona, ali iako su taguti i dalje su muslimani, zašto? Jer ne smatraju to što rade dozvoljenim, nisu to halalili. Pa kažem, kod njega bi sahir, iako čini djelo sihra, velikoga sihra, saradnju sa džinima, prizivanje mrtvih i ko zna šta, on bi dalje kod njega bio musliman, iako je tagut i sahir, tagutijetom sihra, ako ne vjeruje da je to dozvoljeno, nažalost. Što nije kod uleme islama i kod muslimana, toga nema. A kod njega i kod njemu sličnih postoji ta podjela. Šihabudin Ahmed ibn Idris al-Qarafi al-Maliki kaže, postoje dvije vrste kufra. Kufr oko kog je konsenzus, saglasnost uleme, iđma, i kufr oko koga postoji razilaženje. Što se tiče kufra oko kog postoji iđma uleme, poput činjenja širka i negiranja nužno poznatih stvari u vjeri, malumine dini bit barure, poput negiranja obaveze namaza, posta i tome slično, zatim kufr koji se čini dijelom, pazite, kufr koji se čini dijelom, da vidimo da li uslovljava njegovo halalivanje za ridet, ne, već kaže, zatim kufr koji se čini dijelom poput bacanja mushafa na smetlište, negiranje proživljenja ili poslanstva, kao i opisivanje uzvišenog Allaha da ne zna, da ne želi, da nije živ i tome slično. I onda nastavlja oko nekih drugih kufrova. Napominjem da kod ashaba nije bilo razilaženja po pitanju kufra osobe koja ostavi namaz, makar priznavao obaveznost klanjanja namaza. Razumijete? Također kaže, 12. tomu 13. stranica kaže, riddet predstavlja presjecanje islama od strane mukellefa, od strane šerijatskog obveznika, punoletnog, normalnog. Čak kaže, a oko nepunoletne osobe postoji razilaženje,
Znači, kidanje islama, presjecanje islama riječima ili dijelom, poput bacanja mushafa na smetlište. A oba vida, kufr koji se čini dijelima i koji se čini riječima, imaju svoje stepene ispoljenosti ili skrivenosti. Pazite što kaže, da riddet predstavlja presjecanje islama od strane mukellefa. Dakle, mukellef prekine svoj islam, čime? Dijelom ili riječju, a kaže oko nepunoljetne osobe postoji razilaženje. Dakle, govori čak i o riddetu, subhanallah, o riddetu osobe koja još nije ni mukellef. Dakle, djeteta koje je mumejiz, djete koje ima 10, 11, 12 godina, a još nije stupilo u period teklifa, nije mukellef. Dakle, djete koje je sa 11, 12 godina, ne znam da znate da je ulema saglasna da djete i koje nije mukellef, a jeste mumejiz, i tekako dozvoljeno je propisano ubiti ako opsuje Allaha. Dakle, ako ne klanja namaz, neće se šibat, neće se zatvarat, a kamoli uspostavljati argument i on ubiti i protekvirit, jer još nije mukellef. Ako ne posti, neće se ni kaznit, niti korit ako ima 10 godina. Ali ako ima 8 ili 10 godina, ako je potpuno razuman i zna da Allaha treba veličati, a ne psovati i slične stvari, ako je mumejiz, ako u stanju temjiza koje prethodi teklifu, i ako nije mukellef, i ako nije odgovoran šerijatski obveznik, nije mu dužnost da klanja, nije mu naređeno da klanja, posti, daje zekat, obavlja hadž, ali mu je zabranjeno i dalje, jer ima mozga, ima razuma dovoljno sa 10, 11, 12 godina da psuje Allaha. Ovo su moje riječi sve, tako, podsjećam vas i podučavam vas, one koji možda nisu znali to, da ako čovjek zaista na 2 mjeseca pre svoga teklifa nije naređeno mu klanjati, dijete koje samo mu fali mjesec, 2, 3 do teklifa, do prve sperme, ženskoj osobi, do menstruacije ili do pojave dlaka na stidnim mjestima ili ti 15. godine hidžretske starosti, ako dijete, još nepunoljetna osoba, na samo 2 mjeseca prije svoga teklifa zaista ne mora klanjati, neću biti kažnjen jer ne klanja, jel? Bolje je potrebno da se odgaja, da se navikava, ali ako ima samo još 2, 3 mjeseca do svoga teklifa, nije joj vađib klanjati, nije joj vađib postiti, ipak je zabranjeno psovati Allaha. Znači, ako ne treba biti kažnjena za neklanjanje pred sam teklif, zar će biti ostavljena na miru za psovanje Allaha na samo 2 mjeseca, 3 pred teklifa sa punih 13 godina? Ne. I vidim ovdje čak da kaže, kao što rekoh, da se spominje od strane Šihabuddin Ahmed ibn Idris al-Qarafi al-Malike, poznati pravnik malikijskog mezheba al-Qarafi, jedan od najistoknutijih i najčešće spominjenih učenjaka u malikijskom mezhebu, kaže riddet predstavlja presjecanje islama od strane mukellefa. Dakle, riddet, šta je riddet? Da mukellef, punoljetan čovjek, da presječe svoj islam, čime, pa nakon toga kaže riječima i djelima, kada oko nepunoljetne osobe postoji razilaženje. Znači, još da kaže da može murted postati osoba čak i još ne ušla u teklif. Dakle, ovo su stvarno preteće riječi, neću reći da je to potpuno poznati stav, ali eto, do koje mjere se ide sa nestrogošću, već opreznošću i strahom od loših dijela i od loših završetka. Dakle, riddet počinjava mukellef, želi da kaže riddet čini mukellef riječima i djelima, poput bacanja mushafa na smetlište. Nije ni spomenuo riječ kufra, samo je spomenuo za, i za riječ i za djelo, rekao je poput bacanja mushafa na smetlište. Slažemo se da je to djelo. I nigdje sekunde nije rekao to je riddet ako čovjek vjeruje da je to dozvoljeno činiti. A nije riddet makar bacio mushaf na smetlište dok god vjeruje da je to zabranjeno, da se mushaf treba veličati i poštovati i tako dalje. Nakon njega Šejhul Islam Ahmed ibn Abdul Halim ibn Tajmije spominjao sam, ako se sjećate nakon predavanja, sam spominjao da ovo ibn ne mora odmah nakon njega, zaista ne vjerujem da iko pamti to, bilo je podano, ali spomenuo sam da kad se kaže ibn taj taj, ne mora nužno da znači da je taj nakon riječi ibn nužno njegov otac. Pa sam spomenuo da u imenu Ibn Ređeb al-Hambelija stoji da on Ibn Ređeb, a nije mu Ređeb otac, već djed ili nešto slično, a zaboravio sam na još klasičniji primjer toga Šejhul Islam Ahmed ibn Abdul Halim ibn Tajmije. Svi ga mi znamo kao Ibn Tajmiju, a njegov otac nije bio Tajmije, njegov otac bio Abdul Halim. Ahmed ibn Abdul Halim nije mu ni djed bio, Međduddin mu je bio djed. Dakle, on je Ahmed ibn Abdul Halim ibn Međduddin, mislim da je jeste Međduddin, a Ibn Tajmije mu je bio pradjed ili Allah zna neko još u daljoj lozi, a da ne govorimo o Ibn Qayyimu. Jer Ibn Qayyim, kao što vjerojatno znate, on je Ibn Qayyim el-Džavzije. Džavzije je bila škola u kojoj je predavao njegov otac. A Qayyim je u stvari upravnik. Njegov otac je bio upravnik. El-Džavzije je bila, kao što su bile tada, dakle, poznate škole su se davale, tako imali su takva neka imena, nosile Nizamije i slično. Ona je bila el-Džavzije, a Qayyim je u stvari upravnik te škole. Otac mu je bio upravnik škole. Qayyim el-Džavzije, Qayyim ul-Džavzije. Pa on Ibn Qayyim el-Džavzije, sin upravnika škole el-Džavzije. Tako mu ostao nadimak. Pogledajte to u njegovoj biografiji poznato. Pa kažem, Šejhul Islam Ahmed ibn Abdul Halim ibn Tajmije preselio, umro 728. hidžreske, Allah mu se smilovo. Kaže, ako neko prigovori da uzvišeni Allah kaže, ali onaj ko prsa otvori kufru, dakle u ajetu o prisili, jeli, kažemo,
Odgovaramo, ovo se poklapa sa početkom ajeta, jer ko učini kufr bez prisile, taj je svoja prsa otvorio kufru. Stoga, ukoliko čovjek dobrovoljno izgovori riječi kufra, taj je otvorio prsa kufru. Na to upućuju riječ uzvišenog, licemjeri munafici se plaše da se vjernicima ne objavi sura koja bi im otkrila ono što je u srcima licemjera, munafika, reci samo se vi rugajte. Allah će doista na vidjelo iznijeti ono čega se vi plašite. Ako i zapitaš, oni će sigurno reći, mi smo samo razgovarali i zabavljali se. Reci, zar se niste Allahu njegovim riječima, njegovom poslaniku rugali, ne pravdajte se, postali ste kafiri nakon što ste bili vjernici. Ako nekim od vas i oprostimo, druge ćemo kazniti zato što su krivci. Sura Teube 64. i 66. ajet, kaže Ibn Tajmije, uzvišeni se obavijestio da su postali nevjernici nakon njihovog imana, pored toga što su rekli da su izgovorili kufr ne vjerujući u njega. Kaže Ibn Tajmije, Allah nas obavijestio da su oni postali kafiri nakon imana, iako su govorili da su kufr izgovorili ne vjerujući u njega i da su to izgovorili u šali i u zabavi. Uzvišeni je pojasnio da je ismijavanje Allahovim ajetima kufr, a to neće činiti drugi osim onaj koji je svoja prsa otvorio ovim riječima, to jest riječima kufra. Da je u njegovom srcu bilo imana, spriječio bi ga da izgovori ove riječi. Međumul Fetava 7. tom 220. stranica. Kaže Ibn Tajmije, ponovit ću ono najvažnije odavdje, uzvišeni nas obavještava da su postali kafiri nakon svog imana i pored toga što su rekli da su izgovorili kufr ne vjerujući u njega i da su to izgovorili u šali i zabavi. Pa je Allah pojasnio da je ismijevanje Allahovim ajetima kufr i to neće učiniti osim onaj koji je svoja prsa otvorio ovim riječima, riječima kufra, da u njegovom srcu bilo imana, spriječio bi ga da izgovori ove riječi. Čitam pogledom, jeli, riječ Ibn Tajmije i prenosim i na stanje zakonodavaca i sudija nevjerničkim zakonom. Ibn Tajmije kaže, uzvišeni nas je obavijestio da su postali nevjernici nakon svog imana, iako su rekli da su izgovorili kufr ne vjerujući u njega i da su izgovorili u šali zabavu. Ja kažem, Allah nas je obavijestio da su ovi koji sude zakonima Allahovog zakona postali nevjernici nakon imana ili bez njega ili nakon njega ili nemavši ga prethodno, iako su rekli da su izgovorili kufr ne vjerujući u njega. Iako neki izgovori da oni sude, a ne vjeruju u dozvoljenost suda tim zakonom. Pa kaže da u njegovom srcu bilo imana, spriječio bi ga da izgovori ove riječi. Ja kažem da u njihovom srcu, srcu zakonodavaca i sudija zakonom i Allahov zakona, ima imana, to bi spriječilo da čine to djelo suđenja. Ponavljam, Mežmul Fetava, 7. tom 220. stranica. Zastat ćemo ovdje. Ne znam, pošto imaš mnogo fetvi, da li ću i nastaviti sa njihovim citiranjem ili da pređemo sa odgovorom na sljedeću šubhu, nema još mnogo, da se odgovori njihove zablude, ne bi li Allah sačuvao onog ko se želi sačuvati i ko se čuva i ko je oprezan, a ne bi li dokaz uspostavljen od onima koji su u zabludi. Kad kažem dokaz, ne mislim da nad njima nije uspostavljen dokaz prije ovih predavanja, tamo posla, dokaz je uspostavljen u ovim stvarima samim dolaskom Kur'ana i Sunneta, dokaz za tekfir kaznom. Dokaz za njihov tekvir, za nevjerstvo kaznom, a kamoli za nevjerstvo imenom, odnosno za tešrik, za njihovo nazivanje mušricima i tagutima i kafirima, bar sa aspekta imena i u vremenu nepostojanja objave, dozvoljeno ih je nazivati mušricima i kafirima i sve dunjalučke propise nad njima primijeniti, odnosno njih nazivati mušricima, od njih se ne ženiti, njihov vilajet nad kćerima ne prihvatati, njima dženaze ne klanjati, za njima kao imamima namaze obavezne ne obavljati, meso životinja koje one zakolju ne jesti, sa njima ne prijateljevati, za njih ne doviti, sa njima ne stanovati i slično od propisa koji su poznati, a za uspostavu argumenta nad njima i za njihov tekfir kazne, koji povlači dozvolu i propis obaveze borbe protiv njih i ubijanja njih na ovome svijetu i kazne džehennemom na onome svijetu ako na tome umru, dovoljno je dolazak objave Allaha tebarek ve taala do njih, ali kažem, zbog uspostavljanja dokaza ne bili se pokajali, iako su u velikome kufru i širku oni koji u ovo vjeruju pogrešno, ne bili se pokajali, molim Allaha da nas pomogne i da ove riječi učini teške na vagi naših dobrih djela u prilog tome i sa takvim nijetom i u korist toga, inša Allahu ta'ala. Molim Allaha da nam oprosti, da nas uputi, da nas se smiluje, da nas ujedini, da našu riječ učini jednom riječi, da naša srca spoji, da uzme naše duše onda kada on bude zadovoljan nama. Wa yaqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.